U nastavku ćemo o zdravstvu. Prije korona izvještaja priča iz Tuzlanskog kantona. Mamograf aparat koji otkriva karcinom dojke kod žena u Domu zdravlja Tuzla od danas radi nakon više od godinu i pol dana. Rezultat je to pritiska mnogih nevladinih organizacija, ali i pojedinaca koji su u posljednje vrijeme vršili pritisak na ovu zdravstvenu ustanovu da aparat stavi u funkciju i da hiljade žena iz Tuzle može uraditi ovaj pregled. Tuzlanka Sanja Hajdukov prije godinu dana trebala je raditi mamografiju. Nakon što je otišla u Dom zdravlja Tuzla, kazali su joj da aparat nije u funkciji, ali da će je obavijestiti kada bude popravljen. Ja sam ponovo, da kažem, evo provela jedno empirijsko istraživanje, razgovarala sa više žena, pozvala Dom zdravlja i oni su mi rekli da mamograf i dalje ne radi i da ne radi zapravo evo tu cijelu godinu dana. U borbi za zdravlje i sanji hiljadama drugih žena koje čekaju na pregled pomaže neformalna grupa građana, čiji članovi se nekoliko večeri okupljaju ispred Doma zdravlja Tuzla sa jasnom porukom: popravite mamograf. Naše žene, naše majke umiru i mi smo odlučili kao mladi građani grada Tuzle da pokrenemo neformalnu, neslužbenu inicijativu da grad Tuzla dobije mamograf, odnosno da žene dobiju konačno primarnu zdravstvenu zaštitu. Dodatni vjetar u leđa i znak da idemo u pravom smjeru upravo je i naša Facebook objava koja je dobila preko 5000 komentara od strane građana i građanki koji potvrđuju ove stvari koje mi govorimo. Iz Doma zdravlja Tuzla kažu da imaju dva mamografa. Radi se o osjetljivim aparatima, a servisiranje nije lako dostupno. Mamografi u Domu zdravlja Tuzla od danas u funkciji u skladu sa potrebama. Radi se o jako osjetljivoj i jako sofisticiranoj opremi. Dom zdravlja Tuzla ima potpisan ugovor sa Zavodom zdravstvenog osiguranja da će građanima pružati uslugu mamografije za što je dobio novac. Ukoliko to nije u mogućnosti, novac mora vratiti kako bi on bio iskorišten za istu uslugu u privatnim zdravstvenim ustanovama. Pretpostavka je da to nije urađeno s obzirom na to da evo, građanke grada Tuzle ne mogu da dobiju ovu uslugu, zbog čega ja zaista nemam odgovor na to. Prije nekoliko mjeseci isti aparat je bio popravljen, ali kratko. Ispostavilo se već prvi dan kad smo počele da se najavljujemo, da su svi rekli pa aparat ne radi. Pa sad mi kažemo, ali kako? Pa evo, u medijima smo dobili obavještenje da radi. Međutim, zaposlenici su rekli, pa dobro, eto par dana je radio i onda ne radi. Domu zdravlja Tuzla zbog čestih kvarova neophodan je novi mamograf, koji košta nešto manje od 200.000 maraka, a godišnji budžet ove ustanove je veći od 20 miliona maraka.